U petak 15. januara na Prelima je održano sportsko veče. Gosti su bili predsjednik Fudbalskog saveza Vojvodine Ratko Borovica, predsjednik opštine Žitište Dragan Milenković, generalni sekretar Sportskog saveza opštine Žitište Milenko Martinović i trener karate kluba Zrenjanin Simo Salapura. Razgovor je vodio Nenad Katnić, sportski novinar, a sportsko veče uvek izazove veliku pažnju Karađorđevčana, pa je tako bilo i ove večeri. Razgovaralo se o radu sportskih klubova koji aktivno rade u Karađorđevu, o potrebi izgradnje sale, o uspjesima mladih sportista, o rekreativnim igrama opštine Žitište, o fudbalu, košarci. Već nekoliko godina na Prelima se uručuju priznanja najuspješnijim sportistima i sportskim radnicima Banatskog Karađorđeva. Ove godine su to Tamara Šajnović i Nikola Jovanović i oboje treniraju košarku. Najuspješniji sportski radnik je Mile Matić, član fudbalskog kluba Jedinstvo. U znak zahvalnosti za svesrednu i dugogodišnju pomoć sportskim klubovima uručena je plaketa Savi Kneževiću. Priznanje je uručila Smiljka Jakšić, član organizacionog odbora. U muzičkom delu programa nastupio je Svetislav Čiča iz Zrenjanina. Isto veče u sali Doma kulture, KUD 2. oktobar iz Žitišta je održao uspešan koncert narodnih pesama i igara. Lepe i bogate nošnje, maštovite koreografije i veoma dobar nastup folklorne sekcije zasluženo je pozdravljen aplauzima publike. I ove godine gosti iz Bratskog Surduka su učestvovali na Karađorđevačkim Prelima. KUD Branko Marković je oduševio Karađorđevčane odličnim koreografijama za igre iz Banata, Hercegovine, Makedonije i Vojvodine, a orkestar izvođenjem spleta narodnih pesama.
Zabavno-revijalni program pod nazivom Znam i ja održan je u nedelju 17. januara. Takmičili su se amateri pevači i plesači uz odličnu pratnju Kameleon benda iz Zrenjanina. Voditelji programa je bio Milan Đastupar. Najbolja je bila Milana Stevanov iz Srpskog ITB-a koja je osvojila prvu nagradu. Drugo mesto su osvojile Dragana Budimir i Biljana Mijojski iz Banatskog Karađorđeva. Treće mesto je osvojio Nedeljko Vuković iz Česterega. Za sve nagrađene pripremljene su i novčane nagrade, kao i letovanje za prvoplasiranu. Nagrade pobednicima omogućili su samostalna ugostiteljska radnja medaljom iz Banatskog Karađorđeva i mesna zajednica. Pokrovitelj revijalnog programa Znam i ja bio je Gimelnet, internet provider iz Banatskog Karađorđeva. Bilo je to još jedno veče dobre zabave, raspoloženja i muzike na 12. karađorđevačkim prelima. Sve se što bi